Uvaženi gledaoci, srećan Božić svim pravoslavnim vjernicima u ime Nove M. Mir Božiji, Hristos se rodi. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ana Nikčević. Ovo su vijesti dana. Pravoslavni vjernici slave najradosniji hrišćanski praznik Božić, rođenje Sina Božijeg Isusa Hrista. Božić se smatra porodičnim praznikom koji slavi mir i ljubav. Naša ekipa bila je u posjeti porodici Vukčević. Mir Božiji, Hristos se rodi. Uzdravlje, dobrodošli. Da ove godine budemo još bolji nego što smo bili. U hramu Hristovog Vaskrsenja jutro služena sveta liturgija. Kako kaže za Novu M sveštenik Mirčeta Šljivančanin, suština Božića je odnos duše prema Bogu. Pitali smo i građane šta za njih predstavlja blagi dan. Najradosniji hrišćanski praznik, najvažniji dan u istoriji. Da bude mir, da bude sloga i da se volimo. Crna Gora i tekako može biti zadovoljna postignutim rezultatima u 2018. na polju evropskih integracija, kazao za Novu M glavni pregovarač Aleksandar Drljević. Naša zemlja je, kaže, ispunila početna mjerila i za otvaranje poglavlja 8 koje se odnosi na konkurenciju. Ne manje značajno je također i prezentacija dokumenta, radnog dokumenta Evropske komisije o stanju u poglavljima 23 i 24, gdje je evidentiran napredak u okviru različitih dijelova ova dva poglavlja. Ljudi starije dobi znatno više kupuju knjige nego mladi, kažu za Novu M u knjižarama. Da bi čitalačku kulturu trebalo njegovati od najranijih dana, kaže profesorica crnogorskog jezika Snežana Dakić-Tomanović. Pitali smo i građane koliko čitaju, te koju su knjigu posljednju pročitali. Od pesme negdje sam pročitala. Crveno i crno Stendala. Sjutra pretežno sunčano, poslije podne povećanje oblačnosti, na sjeveru snijeg. Pravoslavni vjernici slave najradosniji hrišćanski praznik Božić, rođenje Sina Božijeg Isusa Hrista. Božić se smatra porodičnim praznikom koji slavi mir i ljubav. Naša ekipa bila je u posjeti porodici Vukčević i uvjerila se kako oni proslavljaju Božić. Ja volim, trudim se, mi ide. Ja volim, ali mi ide. Ja volim strašno da pijem. U porodici Vukčević vlada praznična atmosfera. Domaćin kako moj dolikuje pozdravlja goste zdravicom. Mir Božji, Hristos se rodi. Uzdravlje, dobrodošli. Da ove godine budemo još bolji nego što smo bili, znači ovdje su moji... Današnji dan slavi mir i ljubav. Porodice na okupu, radost reperi iz svakog kutka. Bitno je biti čovjek, tu ima i ljudi koji nisu, da kažem, kojima danas nije Božića, koji se raduju jednako kao ja i koji su pravi moji prijatelji, moji kumovi, moji drugovi. Tako da se jako radujem ovome stolu, ovome mjestu. Trpeza je puna brojnih džakonija koje je spremila domaćica. Samo dva dana bila su dovoljna da vrijedne ruke naprave sve ovo. Prvo je pogača, glavna i obavezna, a uz to je raštan sa suvom kobasicom i suvim mesom. Uz to se još može da se doda, još kao što smo mi stavili svinjsko pečenje, ćureće pečenje i sve što još može da se doda na sto. Luka, dođi Luka, Zorane. Za sreću je malo potrebno, ali toga ponekad nismo svjesni. Zbog toga čovjek treba cijeniti svaki trenutak koji mu Gospod podari, kaže domaćin Zoran Vukčević. Ali čovjek je zdravi kad je pun sreće i ljubavi, samo korica hleba mu treba i malo soli. Znači, važno je imati zdravu familiju i voljeti ljude. Najmlađi su najveseliji i uvijek spremni za pjesmu. Začudi se nebo, zemlja zatrese se, dobrodošao Hriste, ljudi radujte se. Neka Božić ispuni domove toplinom, donese mir i ljubav. Radujte se i srca, otjerajte zavist i ljubomoru, jer samo tako možete biti u miru sa sobom i drugima. Premijer Duško Marković čestitao je Božić svim pravoslavnim vjernicima i sveštenstvu, poželjevši im ličnu i porodičnu sreću i pozvavši na međusobno poštovanje i slogu. Želim da u posebnosti blagih dana i atmosferi božićne topline prepoznamo najbolje u ljudima, da u harmoniji i ravnoteži duhovnog i svakodnevnog pronađemo snagu za međusobno poštovanje i slogu, naveo je Marković u božićnoj čestitki.
Sveukupni napredak Crne Gore uvjerava me da se dobrim namjerama, snagom volje i praštanja možemo uzdići iz iskušenja svakodnevice. Zbog toga i ovom prilikom iskazujem posvećenost dijalogu i prevazilaženju razlika koje nas opterećuju. Na taj način obezbijedit ćemo saglasje oko najvažnijih pitanja crnogorskog društva i dodatno osigurati vjekovni suživot koji nas krasi. U hramu Hristovog Vaskrsenja jutros je služena sveta liturgija. Kako kaže Zenovuem sveštenik Mirčeta Šljivančanin, suština ovog praznika jeste odnos duše prema Bogu i ljudima. Pitali smo i građane šta za njih predstavlja blagi dan. Božić je praznik mira, sloge i ljubavi, kaže Zenovuem sveštenik Mirčeta Šljivančanin. Smisao dolaska Boga u svijet je da budemo jedno sa njim i da budemo jedni sa drugima. U istini, u pravdi, u ljubavi, u svem onome što je Bog dao, a sve kroz njega i u njemu, u crkvi njegovoj. Božić obiluje brojnim običajima u narodu, no oni, kako kaže Šljivančanin, nisu suština praznika. Oni samo na neki način obogaćuju praznik, daju mu izvjesno šarenilo, izvjesnu ljepotu, radost uvećavaju. Međutim, nisu sama suština. Suština je naš odnos našeg srca, našeg duše, naše ličnosti prema Bogu i prema najmilijim ljudskim stvorenjima, a to su ljudi. Božić, dakle, ima mnogo običaja, lijepih, ali oni svi ukazuju u stvari na Hrista Bogočovjeka koji se rodio. Pitali smo građane šta za njih predstavlja ovaj blagi dan. Pa ovo je za mene vrlo poseban dan. Ovo je moje četvrto dete, Matija, koje se rodilo pre 40 dana i danas se krstio Matija na Božić. I to je za nas veliki blagoslov dan koji proslavlja ljubav i rođenje Isusa Hrista i veliki porodični praznik. Najradosniji hrišćanski praznik, najvažniji dan u istoriji. Sve baš. Želje, emocije, želje ljudima koje volite, da poželite sve najbolje i da bude mir, da bude sloga i da se volimo ljubav, znači. Na ovaj praznik pravoslavni vjernici se pozdravljaju sa Hristos se rodi, a odgovara se sa Va istinu se rodi. Božić se slavi 3 dana. Poslije božićne liturgije u hramu Svetog Save, patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej prelomio je česnicu na platovu ispred hrama koju su tradicionalno umjesili pekari Unije pekara Srbije. Ove godine u božićnom kolaču našlo se čak 33 dukata. Detalje donosi reporter N1 Adam Santovac. Oko 180 kilograma teška prečnika, 3 metra, sastavljena od 5000 delova. Tako je u brojkama izgledala najveća česnica ovog Božića u Srbiji. I ove 28. godine za redom za božićni kolač bila je zadužena Unija pekara Srbije. Česnicu su pekari mesili 4 dana i pekli 4 sata, a u njoj se našlo čak 33 dukata. Koliko je i Isus Hrist imao godina u trenutku raspeća? Mi smo to krenuli davne 1991. godine ispred hotela Moskva, gde smo na neki način ubeđivali ljude da dođu, da prelome, da potraže sreću. Tada nam je trebalo dosta energije da bi došli do ovoga do čega smo došli danas, da je to stvarno jedna prelepa manifestacija gde mi pokušavamo da obradujemo naše najmlađe sugrađane. Dobili smo dukat u česnici ispred hrama. To znači da će ova godina biti bolje za sve, da će biti uspešna. Zdravlje, sreća, sloga u kući, ljubav, vera, nada, najbitnije što je naravno. A na kraju i novac. Da, i parice. Eto. Proslavu Božića ovde ispred hrama Svetog Save obeležilo je i upadljivo prisustvo policije. Šta je razlog tome, pitali su se zbunjeni građani, kojih ovog 7. januara nije bilo uobičajeno mnogo na božićnoj liturgiji. Kripta hrama bila je poluprazna, a prazno je bilo i polovina stolica, koje su mahom rezervisane za političare. Bez političara prošlo je i lomljenje česnice, na čiji su komad građani i građanke čekali i po sat vremena u redu. Najradosniji hrišćanski praznik Božić proslavlja se širom svijeta. Proslavljaju ga Ruska pravoslavna crkva, Jerusalimska patrijaršija, Sveta Gora, starokalendarci u Grčkoj koji poštuju julijanski kalendar, Kopti u Egiptu.
Pravoslavni patrijarh Jerusalima Teofil III. Služio liturgiju crkvi rođenja u Vitlejemu. Liturgije je prisustvovao palestinski premijer Rami Hamdalah. Božićnu liturgiju u hramu Hrista Spasitelja u Moskvi služio je patrijarh Moskovski cijele Rusije Kiril. U glavnoj ruskoj crkvi okupilo se nekoliko hiljada vjernika. Službi je prisustvovao i premijer Dmitrij Medvedev kao i članovi Savjeta Federacije, poslanici Državne Dume i drugi visoki zvaničnici. Čestitam svima vama i želim vam mir i da svjetlost Spasioca ostaje u vašim srcima i da vam snagu da dostojanstveno idete kroz život. Čestitam vam Božić. Patrijarh Koptske pravoslavne crkve predvodio je ponoćnu božićnu liturgiju u Kairu, kojoj je prisustvovao i predsjednik Egipta Abdel Fattah el-Sisi. Liturgija u Kairu je održana uz velike mjere bezbjednosti. Širom Egipta vojnici su se u punoj borbenoj opremi pridružili policajcima u zaštiti vjerskih objekata, koji su više puta bili meta terorističkih napada. I jermenski hrišćani u sjevernom kurdskom regionu Iraka su se okupili u Bogorodičnoj pravoslavnoj crkvi da se mole za mir i za sve one raseljene da se vrate svojim kućama. Ostale teme. Crna Gora i tekako može biti zadovoljna postignutim rezultatima u 2018. na polju evropskih integracija, kazao je u intervju za Novu M glavni pregovarač Aleksandar Drljević. Naša zemlja je, kaže, ispunila početna mjerila i za otvaranje poglavlja 8 koje se odnosi na konkurenciju. Predsjedavanje Rumunije Evropskom unijom vidi kao veliku šansu ne samo za Crnu Goru, već i ostale zemlje Zapadnog Balkana. Ono što je Crna Gora postigla na polju evropskih integracija u protekloj godini i tekako je za pohvalu, kaže za Novu M glavni pregovarač Aleksandar Drljević. Otvorili smo, dodaje, dva važna pregovaračka poglavlja, 17 i 27, koja se odnose na ekonomsku i monetarnu uniju kao i zaštitu životne sredine. Godinu za nama, dodaje Drljević, obilježila su i dva značajna događaja, samit u Sofiji i prezentacija strategije o proširenju Evropske unije na Zapadni Balkan. Ne manje značajno je također i prezentacija dokumenta, radnog dokumenta Evropske komisije o stanju u poglavljima 23 i 24, gdje je evidentiran napredak u okviru različitih dijelova ova dva poglavlja, prije svega u dijelu borbe protiv korupcije, organizovanog kriminala, konkretnih policijskih akcija, što definitivno nas ohrabruje da nastavimo ovim putem kada je oblast vladavine prava u pitanju. Otvaranje poglavlja 27 koje se odnosi na zaštitu životne sredine potvrde je, kaže Drljević, da je ono što smo uradili do sada bilo veoma ispravno i da smo na pravom putu. Iako je Evropska unija u toj oblasti postavila velike zahtjeve, Drljević vjeruje u spremnost naše zemlje da im izađe u susret. Ja iskreno želim da vjerujem da ako nastavimo ovim tempom i čvrstom opredeljenošću ka zaštiti životne sredine, da Crna Gora može u narednom periodu da postigne ove standarde. Šta u toj oblasti vidite kao glavni problem? Svakako da je najveći izazov dodatno jačanje administrativnih kapaciteta na različitim nivoima, dodatno usklađivanje zakonodavstva i naravno obezbeđivanje konkretnih finansijskih sredstava za postrojenje za tretman čvrstog otpada, tretman tečnog otpada, izgradnju kanalizacionih sistema, sistema za vodosnabdijevanje. Dakle, veoma zahtjevan proces zbog toga što je jako skup. Negdje je procjena da je oko 1.400.000.000 eura potrebno da Crna Gora izgradi ovu neophodnu infrastrukturu. Kada možemo očekivati otvaranje poglavlja 8 koje se odnosi na konkurenciju i je li Crna Gora ispunila početna mjerila? Mi jesmo ispunili početna mjerila koje je Evropska komisija postavila pred Crnu Goru kada je ovo poglavlje u pitanju. Prije svega se to odnosi na usvajanje zakona o državnoj pomoći i izmjenama i dopunama zakona o zaštiti konkurencije. Na taj način smo uspostavili zakonodavni okvir. Formirali smo neophodne institucije, prije svega mislim na Agenciju za zaštitu konkurencije i savjet ove agencije, ojačali administrativne kapacitete u okviru ovih institucija, što nas je dovelo do toga da su se stekli preduslovi da se priprema pregovaračka pozicija. U fokusu predsjedavanja Evropskom unijom Bugarske i Austrije bilo je proširenje Evropske unije na Zapadni Balkan. Drljević vjeruje da ni Rumunija neće zaostati u tome. Mislim da je ovo velika šansa i za Crnu Goru, ali i za sve ostale države koje su u procesu pristupanja. Ili veoma je važno da postoji dobra volja i spremnost i Evropske unije i država članica da politiku proširenja na Zapadni Balkan
podrže i da ostane živa. A na nama je, naravno, da iskoristimo šansu koja nam se nudi. Uzimajući u obzir opredeljenost Rumunije tokom predsjedavanja Evropskom unijom, Crna Gora mora to iskoristiti i dodatno raditi, zaključio je Drljević. Ljudi starije dobi znatno više kupuju knjige nego mladi, kazali su ekipi Nove M u knjižarama. Mladi ipak, kako kažu, preferiraju štiva u elektronskoj formi. Da bi čitalačku kulturu trebalo njegovati od najranijih dana, kaže za Novu M književnica i profesorica crnogorskog jezika Snežana Dakić-Tomanović. Pitali smo i građane koliko čitaju te koju su knjigu posljednju pročitali. Čitalačka kultura se stiče u najranijem djetinjstvu, odnosno u prvim godinama života, te je veoma važno u tom periodu naučiti dijete da se druži sa knjigom, kazala je za našu televiziju književnica i profesorica crnogorskog jezika Snežana Dakić-Tomanović. Danas svi živimo brže, svjedoci smo takve situacije. Mladi će uvijek naći lakši način i put do nečega što žele, a čini mi se, nažalost, više što moraju nego što žele. Kad su lektira u pitanju, oni uvijek gledaju da li je to ekranizovano, da li mogu da odgledaju film, da li mogu da nađu podatke na internetu, neku skraćenu verziju i tome slično. Ne možemo ih osuditi jer način života je takav. Sve je znači dostupno. A činjenica je da stariji više čitaju nego omladina, dodaje Dakić-Tomanović. I to što omladina čita ovo što mogu ja da vidim, koliko mogu ja da vidim, to je putem elektronske forme. Znate kako i dijela klasične literature njima izgledaju kao, imala sam par puta situaciju da vidim kad zadam zadatak da je to nešto što je toliko teško, nedostižno. U knjižarama kažu da najviše kupuju stariji roditelji za djecu koji podstiču na čitanje. Pitali smo ih i koje knjige građani najčešće kupuju. Pa nešto od naših domaćih autora, Aleksandar od Jugoslavije, nova knjiga So zemlji, koja je izašla od Habjanovićke, jako je predavana i vidim da su baš onako. Pa onda nešto od stranih autora, Čovjek po imenu Uve, koja je isto već godinu dana jako predavana, tako da ima tu još par naslova, Biser koji slomio školjku, naravno, naučna fantastika, nju moram isto odvojiti zbog praznika, znači zbog nove godine, onako za poklone kupuju i poklone za djecu i za starije. Ekipa naše televizije provjerila je koliko građani čitaju i koju su posljednju knjigu pročitali. Od Vesne Nedi sam pročitala poslovno. A ja od Agate Kristi. Crveno i crno Stendala, to sam skoro čitao, pošto u ranijim godinama svoje mladosti nisam stigao. Čitam! Osim roditelja, veliku ulogu u podsticanju čitanja imaju i profesori koji motivišu djecu da čitaju što više i time im ukažu koliko je bitno da stvaraju čitalačka saznanja i iskustva. Najmanje 6 ljudi stradalo je zbog lošeg vremena u Njemačkoj, Austriji i Švajcarskoj. Protiv muškarca koji je dizajnirao igraonicu Escape Room, poljsko tužilaštvo podiglo je optužnicu zbog smrti 5 tinejdžerki. Vlada Gabona saopštila je da pokušaj državnog udara u toj zemlji nije uspio i da su uhapšeni vojnici koji su ga organizovali. Najmanje 6 ljudi poginulo je u incidentima povezanim sa lošim vremenskim uslovima u Njemačkoj, Austriji i Švajcarskoj. Vlasti tih zemalja zatvorile su puteve i pojedine željezničke linije zbog jakog snijega u oblasti Alpa i upozorile na rizik od lavina. Oko 40 spasilaca sa psima tragačima u potrazi je za dvojicom skijaša nedaleko od Hohenberga u Donjoj Austriji. Poljsko tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv muškarca koji je dizajnirao igraonicu Escape Room gdje je u požaru poginulo 5 15-godišnjih djevojčica. Tužilaštvo je saopštilo da je on optužen za namjerno stvaranje opasnosti od požara i za nenamjerno izazivanje smrti djevojčica. U slučaju da bude proglašen krivim, prijeti mu do 8 godina zatvora. Vlasti u Gabonu su saopštile da su povratile kontrolu nad zgradom državnog elektronskog emitera u prijestolnici Libreville. Portparol vlade Guy Bertrand Mapangu saopštio je kako su pobunjenici iz reda gabonske vojske uhapšeni, a da je pokušaj vojnog udara osujećen. Vojni oficiri izveli su, kako je ranije javio Reuters, jutros vojni udar. Dodaje se kako su pobunjeni vojnici zauzeli stanicu državnog radija i objavili svoje nezadovoljstvo predsjednikom Alijem Bongom, koji se oporavlja od moždanog udara u Maroku.
Ponovo o domaće teme. Tokom praznika trpeza nam je bogatija. Priprema se kaloričnija hrana, jela zasićena mastima. To ne znači, kažu nutricionisti, da bi takvu hranu trebalo izbjegavati, već da je u njenom konzumiranju potrebno imati mjeru. Također savjetuju da je važno unositi što više voća, povrća i žitarica, kao i ne zanemarivati fizičku aktivnost. Pitali smo i građane da li tokom praznika vode računa o ishrani. Praznici su dani kada se opustimo, uzimamo više nego običajnu masniju hranu kao i pića zasićena slobodnim šećerima. Ipak, preporuke nutricionista da se tih dana ne odričemo hrane koju volimo, ali da u njenom konzumiranju imamo mjeru. Treba da vodimo računa o tome kakve masti koristimo, koliko masnoće, koliko soli. Treba biti umjeren također u suhomesnatim proizvodima, u sirevima koji se isto nađu na trpezi tih dana. To je hrana koja je inače puna natrijuma i ona hrana koja može da nas dosta optereti. A da ne bismo opteretili organizam za praznične dane, potrebno se pridržavati nekih osnovnih pravila u ishrani. Ritam obroka svakako treba da nam i tim danima bude adekvatan, da nikako ne preskačemo do ručak, naravno i sve ostale obroke i da imamo adekvatne užine. Pa kad krenemo recimo kod prijatelja u posjetu, da ne krenemo gladni. A da li će se na prazničnoj trpezi naći masna hrana, te da li će joj moći odoljeti, pitali smo i naše sugrađane. Neće biti, ne može, ne dozvoljava zdravlje za masnu hranu. Nisam nešto sad ni pobornik, ni prezdrave ishrane, nego normalno onako. Ja stvarno ne vodim računa, jedan se što normalno, ali sve zavisi kako ko. Ješću masno, ja. Zašto bih vodila račun? Mislim da smo bili zdravi i dok nismo vodili račune. Ukoliko se pak pretjera sa unosom hrane, potrebno je organizam vratiti u balans. Treba voditi računa i sjutra dna da hrana bude laganija, da uzimamo što više žitarica, cijelog zrna, integralnih pahuljica sa jogurtom. Recimo da nam bude doručak lagan sa tim, upravo sa tim integralnim žitaricama, sa jogurtom, sa cijeđenim sokovima, sa voćem površinom. Zato budite umjereni u hrani i piću, ne zaboravite na fizičku aktivnost kao i na pozitivne misli. Na redu je sport, sa nama u studiju je koleginica Ivana Mašulović. Ivana, sportska redakcija nam je pripremila intervju. Tako je, Ana. Za našu televiziju govorio je Stefan Muguša. Stefan Savić je još jednom potvrdio kvalitet, a u 2018. godini crnogorski fudbal definitivno je dobio igrača na kojeg može da se osloni u svakom momentu. Stefan Muguša odigrao je sezonu snova, a sa njim je razgovarao kolega Uroš Radulović. U ime uspjeha svakog napadača govori statistika. Ona je ogledalo koje reflektuje učinak svake devetke. Često se kaže da joj ne treba vjerovati, ali kada su u pitanju ofenzivni igrači, od presudnog je značaja. Stefan Muguša je u 2018. godini punio kolone, urezao mnogo recki, rešetao mreže od Južne Koreje preko Litvanije, Srbije i Crne Gore, pa samim tim zaokružio najbolji period u dosadašnjoj karijeri. Ova godina je bila sjajna za mene. Postigao sam 19 golova, 4 asistencije sam imao i za reprezentaciju sam ostvario dobre rezultate, postigao neke važne golove u Ligi nacija, tako da mislim da je kad sve kompletiram da je ovo jedna uspješna sezona. Na crnogorskim terenima davno je pokazao klasu i stekao epitet školovanog napadača. Muguša je davao golove u Aueu, Karlsruheu, nosio je dres Minhena 1860 i imao dobru epizodu u moldavskom Šerifu. Uslijedio je transfer južnokoreanski Incheon i potpuni raskoš 26-godišnjeg napadača. Moj neki cilj je bio da budem tu u Evropi, tako da... Ali eto, čudni su naši putevi i nikad ne znam gdje ćete odvesti fudbal, tako da eto, mene odveo u Južnoj Koreji i ja sam sad naravno zadovoljan i potrudit ću se da što duže ostanem u Južnoj Koreji ili u Aziji. Partijama i golovima Muguša je brzo postao lider tima, miljenik publike, a na kraju je stigla i nagrada za najboljeg debitanta u Južnoj Koreji. Od kad sam stigao odmah išao sam na pripreme sa ekipom, oni su me odlično prihvatili, trener isto, imao sam sa igrača, to jest iz Hrvatske i kondicionalnog trenera iz Hrvatske, tako da su mi oni pomogli putem da se prilagodim što prije. Kada ima golova, onda je tu i dobro raspoloženje. Muguša je priznao da uživa u azijskoj kuhinji i kratko nam je opisao život u Koreji. Volim jako tu njihovu hranu, ima sve da se pojede naravno kao i kod nas, samo što je mnogo ljuto, imaju nekih raznih soseva i tako nekih njihovih začina, tako da sjela mi je skroz ta hrana, normalno ovako idem, prošetam, ručam i provodim vrijeme sa tim drugarima, tako da baš je lijepo za život tamo.
Dotakli smo se reprezentacije Crne Gore u kojoj je tokom prve sezone Lige nacija Mugoša bio naš najbolji igrač. To potvrđuju i golovi protiv Srbije i Litvanije. I ostvarili smo, da kažem, neki rezultat koji baš i nije bio povoljan za nas, ali pratili su nas na što mi nismo mogli naravno da utičemo povrede i najvažnije je da smo svi kompletni i zdravi, jer znamo svi koliko svaki igrač vrijedi za nas, da selektor može se osloniti na svakog igrača. Sijasetom pogodaka sačuvao Inčon u prvoligaški status. U dresu reprezentacije dokazao selektoru Ljubiši Tumbakoviću da je izrastao u pravog napadača. Sve to Stefan je uspio u godini za nama, a evo šta je sebi poželio u nadolazećem periodu. Da budem zdrav, to mi je najbitnije i onda da naravno da dajemo puno golova i da se kvalifikujemo naravno sa Crnom Gorom na Evropsko prvenstvo. Nismo imali šta da dodamo, osim da mu poželimo srećan povratak u Koreju i da nastavi sa ovakvim majstorijama, kako u dresu kluba, tako i u reprezentaciji Crne Gore. Toliko o sportu za večeras. Na Balkanu 8. januara bit će promjenljivo oblačno vrijeme. U Ljubljani i Atini susnježica i snijeg. U Crnoj Gori u utorak prije podne bit će pretežno sunčano. U drugom dijelu dana postepeno povećanje oblačnosti. U kontinentalnim predjelima tokom noći susnježica i snijeg, a na primorju kiša. Vjetar umjeren do pojačan, južni i istočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 15 do 1, maksimalna dnevna do 8 stepeni. U Podgorici s jutra prije podne duži sunčani periodi. U drugom dijelu dana povećanje oblačnosti, a tokom noći slab snijeg. Vjetar umjeren promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha oko minus 4. Maksimalna dnevna do 5 stepeni. U Crnoj Gori je jutros do 7 sati najviše snijega izmjereno na Žabljaku, 41 cm. U Pljevljima je palo 28 cm snijega, u Rožajama 23, u Kolašinu 20, a u Šavniku 15. U Plavu je izmjereno 10 cm snijega, a u Andrijevici 8. U Bijelom polju je palo 7, a u Beranama 6 cm snijega. Na skijalištu Kolašin 1450 visina snježnog pokrivača iznosi oko 60 cm, dok na skijalištu Javorovača utabanog snijega ima oko 70 cm. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Pravoslavni vjernici slave najradosniji hrišćanski praznik Božić, rođenje Sina Božijeg Isusa Hrista. Božić se smatra porodičnim praznikom koji slavi mir i ljubav. Naša ekipa bila je u posjeti porodici Vukčević. Mir Božji Hristu se rodi. Uzdravlje, dobrodošli. Da ove godine budemo još bolji nego što smo bili. U hramu Hristovog Vaskrsenja jutro služena sveta liturgija. Kako kaže Zenovuem sveštenik Mirčeta Šljivančanin, suština Božića je odnos duše prema Bogu. Pitali smo i građane šta za njih predstavlja blagi dan. Najradosniji hrišćanski praznik, najvažniji dan u istoriji. Da bude mir, da bude sloga i da se volimo. Crna Gora i tekako može biti zadovoljna postignutim rezultatima u 2018. na polju evropskih integracija, kazao za Novu M glavni pregovarač Aleksandar Drljević. Naša zemlja je, kaže, ispunila početna mjerila i za otvaranje poglavlja 8 koje se odnosi na konkurenciju. Ne manje značajno je također i prezentacija dokumenta, radnog dokumenta Evropske komisije o stanju u poglavljima 23 i 24, gdje je evidentiran napredak u okviru različitih dijelova ova dva poglavlja. Ljudi starije dobi znatno više kupuju knjige nego mladi, kažu za Novu M u knjižarama. Da bi čitalačku kulturu trebalo njegovati od najranijih dana, kaže profesorica crnogorskog jezika Snežana Dakić-Tomanović. Pitali smo i građane koliko čitaju te koju su knjigu posljednju pročitali. Od Vesne Nedi sam pročitala. Crveno i crno Stendala.
sutra pretežno sunčano, poslije podne povećanje oblačnosti, na sjeveru snijeg. Gledali ste centralni dnevnik. Nakon dnevnika slijede turske serije Anđeli za mog sina. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.